Predsjednik Ukrajine Volodomir Zelenski obratio se učesnicima Evropskog savjeta koji je počeo u sredu u Briselu i pozvao evropske lidere da hitno obezbede Ukrajini opremu za protivvazdušnu odbranu kako bi bili zaustavljeni svakodnevni napadi Rusije. Trenutno se, kako je naveo u sinoćnjem obraćanju putem videokonferencije liderima Evropske unije, ruska vojska osjeća superiornom u gotovo svemu što se tiče elemenata naoružanja i u stanju je da izvrši pritisak na ukrajinske položaje i postepeno napreduje, prenosi Ukrinform. Ruski predsjednik Vladimir Putin se sada nada da će uspjeti u svojoj kontraofanzivi, a jedini izvor takve nade je nedostatak naoružanja u našoj vojsci. Zahvaljujem se svakome od vas na vašoj inicijativi i učešću u koalicijama za podršku Ukrajini, našim odbrambenim i bezbednosnim snagama. Zahvaljujem se svima čiji su napori zaista efikasni, ali nažalost milion granata iz Evropske unije o kojima smo toliko razgovarali nismo vidjeli. Neke druge inicijative također još nisu u potpunosti sprovedene, naglasio je Zelenski. On je zatražio od evropskih partnera da ubrzaju primjenu već postignutih sporazuma sa Ukrajinom, kako u nabavci i zajedničkoj proizvodnji naoružanja i municije, tako i u finansiranju relevantnih projekata.